U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Austrijski kancelar pozvao Evropsku uniju da posvete pažnju BiH. Šarović predmet političkog spora Bosića i Cvijanovićeve. Demos predstavio kandidate za izborne jedinice. Vučić tvrdi, hrane i žitarica bit će dovoljno u Srbiji i za okruženje. Sutra obilježavanje 30 godina proboja koridora. U Prijedoru održana tradicionalna konferencija beba. Vrijeme sutra sunčano i toplo, temperatura do 36 stepeni Celzijusa. Novosti 18.45.